Dobar dan, gledate prvi dnevnik federalne televizije. Svim Bosancima i Hercegovcima želimo sretan dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. A iz emisije izdvajamo. Na Humu podignuta najveća zastava Bosne i Hercegovine. Širom države obilježavanje praznika, poruke mira i suživota. Ne prestaju osude izraelskog pokolja nad Palestincima, koji su pokušavali doći do pomoći. Najmanje 112 Palestinaca je ubijeno, a 760 povrijeđeno. Hokejaška reprezentacija Bosne i Hercegovine osvojila svjetsko prvenstvo 3. B divizije. U Skenderiji vladala sjajna atmosfera. Danas Bosna i Hercegovina slavi Dan nezavisnosti. Ovo je dan kada su građani ove zemlje prije 32 godine odlučili da krenu putem samostalnosti i definisali principe po kojima žele da žive. Suverena, nezavisna država, ravnopravnih građana i naroda. U maju 1992. godine postali smo članica UN-a, a do novembra nezavisnost Bosne i Hercegovine priznalo je 76 država. Jutros je na Humu uz prigodan program podignuta najveća zastava Bosne i Hercegovine. A širom Bosne i Hercegovine upriličen je prigodan program za državni praznik. Naši reporteri tokom emisije uključit će se i Sarajeva, Zenice i Mostara, te prenijeti atmosferu i poruke. Prvo idemo do naše Hane Porić koja je pratila obilježavanje u glavnom gradu naše zemlje. Hana, i ove kao i ranijih godina na nekoliko lokacija je polagano cvijeće i na prigodan način obilježen praznik. Reci nam koje si poruke zabilježila? Emina, iza Sarajeva su upućene poruke mira i suživota. Brojne delegacije sa svih nivoa vlasti su na nekoliko spomen obilježja položili cvijeće i odali počast onima koji su svoje živote utkali u temelje nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Ukazali su na važnost obilježavanja ovog praznika jer kažu za nezavisnost smo se sami izborili i ta borba nam je uprkos velikim gubicima donijela i one najveće vrijednosti, slobodu i nezavisnu državu. Evo poruka koje smo zabilježili. Mi smo našu nezavisnost izborili 1992. i poslije toga i krvlju i dijelovima tijela i infrastrukturom smo platili. Danas naša borba za nezavisnost jeste podizanje kvaliteta života na svakom nivou. Dakle, svaka vlast na svakom nivou treba da radi u okviru svojih ingerencija. Zahvalni smo svim onima koji su se borili i koji su dali svoje živote kako bismo mi danas bili slobodni i uživali u ovim ljepotama. Međutim, moja poruka bi bila da se za nezavisnost trebamo boriti svaki dan i da nikada našu nezavisnost ne trebamo uzeti i shvatiti zdravo za gotovo. Trebamo ulagati u obrazovanje, trebamo ulagati u ekonomiju, trebamo jačati naše oružane snage, našu policiju, trebamo ulagati u mlade ljude. Danas sam vrlo tužan i svaki put kad se ovo dešava, jer isti je trenutak, sjetim se pogibije svoga sina koji je imao 11 godina 25. maja 1992. Dan nezavisnosti i ove godine slavimo u složenoj političkoj situaciji. Bosna i Hercegovina se suočava s velikim izazovima i dalje su prisutne secesionističke politike predvođene pojedincima. Ali upravo ovaj dan je dobra prilika da se podsjete na činjenicu da Bosna i Hercegovina svim izazovima uspješno odoljeva i opstaje. A za kraj ovog javljanja ja ću poželjeti sretan dan nezavisnosti svim građanima Bosne i Hercegovine. Emina. Ana, hvala ti na ovom uključenju za prvi dnevnik federalne televizije uživo iz Sarajeva, kolegica Hana Porić. Prepoznatljiv defile ulicama Zenice, predvođeni sportistima, ove godine više od 1000 učesnika prošetalo je ulicama ovog grada. Po detalje ćemo do naše Berine Pašalić. Berina, prenesi nam utiske iz Zenice. Draga Emina, evo ponovno samo da poželim sretan dan nezavisnosti od kolege Draženka i mene, svim našim gledateljima. Ja ću reći da je zaista od jutros u Zenici jako svečana atmosfera. Kazali smo to i u javljanju za vijesti. Evo sada ću reći upravo ovom defileu koji si spomenula. On je zapravo krenuo od spomen obilježja Papirna gdje je položeno cvijeće, odata počast poginulim borcima i tu organizaciju Udruženja veterana Bosne
bosansko-hercegovačke časti, a zatim je defile predvođen našim Ismailom Zulfićem. Dijete Leptir, poznat u bosansko-hercegovačkoj javnosti, jedan od naših najnagrađivanijih sportista, krenuo zapravo do trga Alije Izetbegović. Ovdje iza mojih leđa postavljena je bila i bina, gdje je upriličen kulturno-umjetnički program, prigodan program za sve Zeničane koji su dočekali ove najbolje među nama koji su prošli ovim defileom. Pa evo i izjava. Ono meni znači sve kad otiđem na takmičenje, kad vidim zastavu Bosne, to meni znači sve. Ono zašto smo danas je zato što mi igramo za državu, a ne protiv države, jer samo se s državom ne igra, ostalo su sve ostalo igre. A evo i u ostatku dana bit će organizovane brojne aktivnosti, kao što je to bilo i u toku cijele sedmice povodom obilježavanja Dana nezavisnosti, a u organizaciji Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona večeras u Bosanskom narodnom pozorištu svakako bit će upriličena i svečana akademija. Toliko za ovo javljanje iz Zenice. Berina, hvala ti. Berina Pašalić, uživo za prvi dnevnik Federalne televizije. Simbolični skok za slobodu i nezavisnost. U Mostaru, tradicionalan skok sa Starog mosta, jednog od najvrijednijih spomenika kulture u Bosni i Hercegovini. Idemo i mi do Mostara i naše Rosande Zovko. Rosanda, kako se praznik obilježava u Hercegovini? Pa dan neovisnosti Bosne i Hercegovine, odnosno obilježavanje dana neovisnosti u Mostaru je započeo još jučer kada je održan svečani prijem u gradskoj vijećnici grada Mostara. Gradonačelnik Mostara i predsjednik gradskog vijeća bili su domaćini. Potom je u poslijepodnevnim satima održana svečana akademija u organizaciji Skupštine Hercegovačko-neretvanske županije na kojoj je među ostalim kazano da je 1. ožujak najznačajniji datum u novijoj povijesti Bosne i Hercegovine. I ta svečana akademija je kazano je na neki način posveta svima onima koji su sudjelovali na referendumu, ali i onima koji su nakon njega bili na braniku domovine. I jutros je nastavljeno obilježavanje Dana neovisnosti. Delegacije Skupštine Hercegovačko-neretvanske županije jutros su obišli brdo Fortica gdje je podignuta zastava i intonirana himna Bosne i Hercegovine. Potom su obišli nekoliko spomen obilježja iz prethodna dva rata i tu su položili cvijeće. Brojne obrazovne i kulturne institucije također su ovih dana imali niz aktivnosti u povodu obilježavanja Dana neovisnosti, a kao što si kazala, na svoj način Dan neovisnosti su održali članovi kluba skakača u vodu Mostar i predlažem da poslušamo izjavu. I skokom sa Starog mosta, dakle svake godine počastimo naše građane, čestitamo im Dan nezavisnosti, jer upravo skok je simbol slobode. Tako da simbolično na taj način našim sugrađanima, našim državljanima želimo sretan dan nezavisnosti. Jako je bitno sačuvati sada tu nezavisnost i tu slobodu. Evo vidjeli smo kako je u Mostaru obilježen Dan neovisnosti. Ja se odjavljujem i za Mostara još jednom sretan Dan neovisnosti svim građanima Bosne i Hercegovine. Rosanda, hvala i tebi za prvi dnevnik uživo iz Mostara. Rosanda Zovko. Pristižu čestitke našoj zemlji od svjetske i diplomatske zajednice. Između ostalog, čestitku je uputio i američki ambasador u našoj zemlji, Michael Murphy. Sjedinjene Američke Države će nastaviti podržavati teritorijalni integritet, suverenitet i multietnički karakter Bosne i Hercegovine, kao i njenu integraciju u euroatlantske institucije, kako NATO, tako i Evropsku uniju. Danas bi trebao biti sahranjen bivši lider ruske opozicije Aleksej Navaljni, no članovi njegovog tima tvrde da se i dalje suočavaju sa poteškoćama u organizaciji ceremonije. Njegova glasnogovornica Kira Jarmiš potvrdila je da nisu uspjeli pronaći mrtvačka kola koja bi tijelo odvezla u crkvu, jer im nepoznati ljudi prijete. Crkvu u kojoj bi trebala biti održana religijska ceremonija osiguravaju policijske snage, no ipak se okupio značajan broj prijatelja, saradnika i poštovalaca Navaljnog. Podsjećamo, Aleksej Navaljni je umro 16. februara u ruskom zatvoru pod još nerazjašnjenim okolnostima. U Iranu se održavaju parlamentarni izbori, koji će biti prvi test podrške vrhovnom vjerskoj vođi Ajatolahu Aliju Hameniju i zvaničnom Teheranu poslije antivladinih protesta prošle godine, koji su doveli do najvećih nemira od islamske revolucije 1979. ocjenjuju agencije. Uz parlamentarne izbore biće birano i 88 članova religijskog tijela pod imenom Skupština stručnjaka, čiji je zadatak da imenuje ili smijeni vrhovnog poglavara. Prognoze su da će većinu u parlamentu zadržati najveća tvrdolinička grupa koju čine bivši članovi elitne revolucionarne garde, povezane milicije Basić kao i drugi političari lojalni vrhovnom vođi.
Predsjedništvo Bosne i Hercegovine u punom sastavu učestvuje na trećem diplomatskom forumu u Antaliji. Također, učestvovat će u sesiji IDF-a o temi težnje ka stabilnosti i razvoju u Bosni i Hercegovini. Forumu prisustvuje i ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković, ali i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Na marginama samita i brojni bilateralni susreti. Članovi predsjedništva sastali su se sa Angelinom Majhorst, šeficom Evropske službe za vanjske poslove. Željko Komšić susreo se sa Miroslavom Lajčakom, specijalnim predstavnikom Unije za dijalog Beograda i Prištine i informirao ga o zakonima usvojenim kao uslov za početak pristupnih pregovora u martu u Briselu. Konaković je se jutro sastao sa Borutom Pahorom, bivšim predsjednikom Slovenije, zemlje koja odlučno podržava evropski put Bosne i Hercegovine. Hokejaška reprezentacija Bosne i Hercegovine osvojila je svjetsko prvenstvo 3. B divizije. U sjajnoj atmosferi u Skenderiji savladali su Sjevernu Koreju sa 4-2 i ostvarili plasman u 6. rang svjetskog hokeja. Koreja je bolje otvorila finalni meč i vodila sa 2-1 nakon prve trećine. Naši hokejaši su u finišu drugog perioda preokrenuli rezultat golovima Čordalije i Andrijaševića, da bi sa konačnih 4-2 postavio Miškić. Ovo je do sad najveći uspjeh BH hokejaša, koji su se samo prije 9 godina počeli takmičiti i za to vrijeme 4 puta uspjeli proći u viši rang. I za kraj dnevnika informacije o vremenu. Danas u našoj zemlji pretežno oblačno vrijeme. Najniža temperatura izmjerena je na Bjelašnici -2, a najviša u Neumu 13 stepeni. Ponegdje u zapadnim i jugozapadnim područjima moguća je slaba kiša. Poslije podne u većem dijelu Bosne padavine uglavnom prestaju uz djelimično razvedravanje. Nešto manje oblačnosti na krajnjem jugu u drugom dijelu dana. Vjetar u sjevernim područjima Bosne slab sjeveroistočni, a u ostatku zemlje slab do umjeren južni i jugoistočni. Najviša dnevna temperatura od 11 do 17 stepeni. Prvi dnevnik je završen. Hvala vam na pažnji, povjerenju i doviđenja.